Dobro vam večer. Gledate Dnevnik radio televizije Tuzlanskog kantona i sadržaja izdvajamo. 380.000 konvertibilnih maraka izdvojeno za zapošljavanje djece šehida i poginulih boraca sa područja Tuzlanskog kantona. U toku javni poziv Ministarstva privrede Tuzlanskog kantona za podršku lokalnim zajednicama u pripremi projekata javno-privatnog partnerstva. Dobitnici svjetske GIFA nagrade Bakir Izetbegović, Husein Efendija Kavazović, dr. Šukrija Ramić te BBI Banka. Iz Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona navode da se analize hrane rade redovno i u skladu s propisima. Za veću sigurnost na pružnim prelazima u Tuzlanskom kantonu potrebna dodatna ulaganja. Organizacija školskih ekskurzija u Tuzlanskom kantonu na visokom sigurnosnom nivou, agencije pod stalnom provjerom. Brojni projekti pred Tuzlanskim komunalcem, jedan od njih je i obnavljanje opreme. Sutra, prije podne sunčano, u drugoj polovini dana povećanje oblačnosti. Za zapošljavanje djece šehida i poginulih boraca sa područja Tuzlanskog kantona ove godine izdvojeno je 380.000 konvertibilnih maraka. Riječ je o projektu kojeg zajedno realiziraju vlada Tuzlanskog kantona i Federalni zavod za zapošljavanje. U okviru prvog javnog poziva koji je raspisan početkom juna utrošene su 72.000 konvertibilnih maraka, a zaposleno je 14 osoba. Programom sufinansiranja djece šehida i poginulih boraca sa 200.000 konvertibilnih maraka učestvuje Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona, a 180.000 maraka Federalni zavod za zapošljavanje. Sufinansiranje osoba visoke stručne spreme traje 12 mjeseci, 600 maraka na mjesečnoj osnovi, a srednje stručne spreme 6 mjeseci na mjesečnoj osnovi po 600 maraka. Po prvom javnom pozivu planiran je utrošak 72.000 konvertibilnih maraka, a zaposleno je 14 osoba. Po drugom pozivu 12 osoba dobit će posao, za što je predviđeno 57.600 konvertibilnih maraka. Utrošena je sredstava negdje oko 27%. Tako, poziv je otvoren do popune ako ne dođe do određenih promjena. Zbog osoba koje su došle na evidenciju posle objave javnog poziva, one nemaju učešće, pa možda da se obuhvate i te osobe, možda napravimo neku promjenu. Ovim programom predviđeno je i koji poslodavci mogu aplicirati na ovaj program. Pravni subjekti imaju, znači, registrovanu djelatnost na području Tuzlanskog kantona i koji imaju najmanje jednog radnika, a koji redovno izmiruju obaveze po osnovu poreza i doprinosa, te poslodavci koji imaju sa poreznom upravom federacije BiH potpisan sporazum o odgođenom plaćanju duga po osnovu javnih prihoda. Na evidenciji službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona trenutno je 780 nezaposlenih osoba iz reda boračke populacije. Međutim, u službi ne raspolažu informacijom koliko je djece, s obzirom na to da u ovu brojku ulaze i supružnici šehida i poginulih boraca. Mi ćemo i tu uslugu izvršiti, to jest i sebi i njima, opet zbog te djece, da ćemo im razvaditi spiskove, dakle, konkretno spiskove supruga, spiskove djece, ukupno same djece od šehida i koliko djece ima sa visokom spremom i koliko djece ima, i čak ćemo imati vjerovatno razvrstano prema općinama. Dakle, ono, u kojoj općini koliko ima te nezaposlene djece i sa kojim čak i strukama. Iz Ministarstva za boračka pitanja apeluju na poslodavce da se javi na ovaj javni poziv, jer je veliki broj djece iz ove kategorije koja nemaju zaposlenje. Da zamolimo poslodavce da uzmu tu djecu, da ih zaposle na tu godinu dana ili na 6 mjeseci, kako bi umanjili, da bar dali mogućnost toj djeci za to vrijeme da se pokažu, dokažu, da pomognu u tim firmama, a djeca dalje imaju vremena i lupta da eventualno sa svojim CV-em, svi su završili, većina djece srednje škole i fakultete, da apliciraju, dakle, dalje na konkurse. U narednom periodu bit će raspisan i treći javni poziv po kojem će biti utrošeno preostalih 251.000 konvertibilnih maraka. Ministarstvo privrede Tuzlanskog kantona je objavilo javni poziv za odabir korisnika grant sredstava, tekući transferi drugim nivoima vlasti za podršku jedinicama lokalne samouprave u pripremi projekata javno-privatnog partnerstva za 2018. godinu. Budžet za ove namjene je 100.000 maraka, a najveći iznos koji jedna lokalna zajednica može dobiti je 20.000 konvertibilnih maraka.
Javni poziv za projekte javno-privatnog partnerstva raspisan je u okviru implementacije zakonskog okvira javno-privatnom partnerstvu, odnosno zakona koji je donesen u decembru prošle godine. Nakon njegovog usvajanja uslijedili su podzakonski akti. Jedni od njih su implementacija zakona o javno-privatnom partnerstvu vlade Tuzlanskog kantona i izbirni prijedlog potencijalnih projekata javno-privatnog partnerstva na području našeg kantona, kaže ministar za privredu Osman Puškar. Navodi da su pomenuti projekti vrijedni oko 340 milijuna maraka, te da su ih donijela općinska vijeća. Na javni poziv koji je raspisalo ministarstvo mogu se javiti sve lokalne zajednice. Koliko će se stava dobiti, zavisi od projekta koji prilože. Na taj način smo, želimo da postaknemo da dobijemo implementaciju zakona. I ova implementacija zakona će ići negdje ovdje do kraja godine, a u narednoj godini mi očekujemo početak investicijenog ciklusa od 340 milijuna. Sve lokalne zajednice moraju ispuniti odgovarajuće zakonske uslove koji su regulisani kriterijima koje je sačinilo resorno ministarstvo, kao i kriterijima koji su usklađeni sa zakonskim okvirom javno-privatnog partnerstva. Bilo da se radi o zakonu, bilo da se radi o uredbi, bilo da se radi o zbirnom pregledu ovih potencijalnih projekata. Znači sve to mora biti regulisano. Ovdje postoji jedna komisija koja će to sve pregledati, riješiti vrlo brzo. Donijeti zaključke o tome i ići ćemo na potpisivanje ugovora. Rokovi za implementaciju projekata definišu se ugovorima o javno-privatnom partnerstvu na nivou lokalnih zajednica, kaže ministar Puškar. Ti rokovi mogu biti, to je svaki privatni partner koji se javlja je zainteresiran da mu rok bude što kraći. Zašto? Da bi napravio obrt sredstava što prije i da bi implementirao svoja ulaganja. To isto važi i za lokalnu zajednicu koja dobija odgovarajuće javne objekte, bilo da su oni u oblasti obrazovanja, bilo da su obrazovanje sporta, infrastrukture, neki manji privrednih poteza, komunalne djelatnosti itd. I taj dio će se rješavati na takav način na nivou lokalne zajednice, a uvijek usklađen sa zakonskim okvirom privatno-javnog partnerstva i drugim pozitivnim propisima koji se tiču obligacija na tom planu. Budžet za ove namjene je 100.000 konvertibilnih maraka. Najveći iznos koji jedna lokalna zajednica može dobiti je 20.000 maraka. GIFA, konsultantska kuća iz Londona koja se bavi metodologijom ocjenjivanja u oblasti islamskih financija i liderstva, organizirala je sinoć u Sarajevu svečanu ceremoniju dodjele najprestižnijih priznanja iz oblasti liderstva i islamskih financija najutjecajnijim institucijama i pojedincima iz cijelog svijeta. Dobitnici GIFA nagrada iz Bosne i Hercegovine su predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović, Reis ul Ulema Husein Efendija Kavazović, dr. Šukrija Ramić, izvršni član šerijatskog odbora BBI banke i BBI banka. Konsultantska kuća GIFA iz Londona, koja se bavi metodologijom ocjenjivanja u oblasti islamskih financija i liderstva, organizovala je u Sarajevu svečanu ceremoniju dodjele najprestižnijih priznanja iz oblasti liderstva i islamskih financija najutjecajnijim institucijama i pojedincima iz cijelog svijeta. This is our eighth year of organizing this. Tokom 8 godina GIFA je u potpunosti prihvaćena od strane globalne industrije islamskih financija, te stižu jake i vrijedne nominacije. Pobjednici GIFA dolaze iz svih krajeva svijeta, od Sjedinjenih Američkih Država do Indonezije, od Velike Britanije do Kazahstana, a ove godine i iz jugoistočne Europe. GIFA je također jedini program nagrada u oblasti islamskih financija koji prepoznaje ulogu i podršku vlada i političara u razvoju islamskog bankarstva i financija. Izbor Sarajeva i Bosne i Hercegovine za domaćine 8. dodjele GIFA nagrada je strateški, jer želimo istaknuti novu ulogu Bosne i Hercegovine kao središta islamskih financija u regionu jugoistočne Europe. Posebno se želim zahvaliti BBI banci kao zvaničnim domaćinima ceremonije dodjele nagrada GIFA 2018. Komisija za izbor najistaknutijih pojedinaca u svijetu prilikom izbora rukovodila se uspjesima u relevantnom polju industrije, kao i značajnom doprinosu u razvoju društva. Ovogodišnji dobitnik jednog od najznačajnijih GIFA priznanja GIFA Leadership Award 2018 je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović. Islamsko bankarstvo zahtijeva od onih koji posuđuju novac da učestvuju u riziku. Dakle, to nije lihvarski odnos koji će posuditi novac i ako treba upropasti firmu, odnosno pojedinca, izvući svoj novac nazad. Oni koji ulaze na islamski način, odnosno kroz islamsko bankarstvo, prema
onima koji uzmeju sredstva, dijele rizik. Dakle, procjenjuju rizik i dijele ga. I onda će učiniti sve da takva investicija ne propadne. Dakle, jedan drugačiji odnos, islamski odnos koji po meni može pomoći da se svijet koji ubrzano ide u lošem smjeru ipak uspori, zaustavi i da se napravi jedan pozitivan preokret. Nagrada za životno djelo GIFA Lifetime Achievement Award 2018 dodijeljena je Huseinu Efendiji Kavazoviću Reisul Ulemi Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Komisija sačinjena od eksperata u oblasti islamskih financija nagradu za istaknutog šerijetskog učenjaka u području globalnih islamskih financija dodijelila je doktoru Šukri Ramiću, izvršnom članu šerijetskog odbora BBI banke. GIFA Special Award 2018 za promociju islamskog bankarstva u jugoistočnoj Europi pripala je BBI banci, a priznanje je na svečanoj ceremoniji preuzeo predsjednik uprave BBI banke Amer Bukvić. Velika je čast i zadovoljstvo dobiti GIFA nagradu koja je nama u BBI banci poticaja da nastavimo dalje razvijati islamske financije u Bosni i Hercegovini i regionu, kazao je Bukvić. Zavod za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine uradio je analizu ispravnosti životnih namirnica i predmeta opšte upotrebe. Rezultati su pokazali da je najviše mikrobiološki neispravne hrane u Zeničko-Dobojskom, dok je neispravnih predmeta opšte upotrebe najviše u Tuzlanskom kantonu. Provjerili smo kakvi su rezultati kontrola Zavoda za javno zdravstvo i Veterinarskog zavoda Tuzlanskog kantona. Analiza zdravstvene ispravnosti životnih namirnica u Federaciji BiH rađena je po kantonima. One su pokazale da je najviše neispravnih predmeta opšte upotrebe zabilježeno u Tuzlanskom kantonu, 535, dok je od 2033 uzorka mikrobiološki analizirane hrane neispravno 311. Iza Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona navode da su njihove prošlogodišnje analize životnih namirnica na bakterije pokazale da od 1849 uzoraka 52 nisu bila mikrobiološki ispravna. Provjereno je i 555 briseva površina koje su u kontaktu sa hranom, od čega 11 nije odgovaralo kriterijima. Svi ovi uzorci koji su analizirani i kod izolacije mikroorganizama, uglavnom se radi o mikroorganizmima koji upućuju na nedovoljnu higijenu. Znači, nisu, znamo na osnovu epidemiološke situacije na našem kantonu, prošle godine nije bilo nekakvih loših situacija, tako da one bakterije koje su izolovane ukazuju znači na nedovoljnu higijenu. I to ukazuje na to da treba pojačati znači higijenu u objektima za pripremu hrane, osoblja koje dolazi u kontakt sa hranom i namirnice koje se koriste u pripremi hrane. Podaci za prvih 6 mjeseci ove godine su pokazali da od 1200 analiza njih 12 nije bilo ispravno. Analiza se vrši u laboratoriji Veterinarskog zavoda Tuzlanskog kantona i to na mikrobiološku ispravnost hrane i prisustvo kontaminanata u hrani. Od 1. januara do 31. augusta ove godine urađeno je blizu 5900 mikrobioloških ispitivanja. 330 uzoraka nisu zadovoljili kriterije. Uglavnom se to odnosilo na one parametre higijene. To su uglavnom aerobne mezofilne bakterije i rodovi iz familije enterobakterije. Kada su u pitanju patogeni u hrani, to su salmonela i listerija, od ukupno ispitanih uzoraka, u 6 uzoraka utvrđena je salmonela, radilo se o mesu peradi u kriteriju higijene procesa, znači kada nije stiglo na tržište i gdje nije se radilo o vrstama salmonele koji su od značaja za javno zdravstvo, znači nije bilo u pitanju salmonela enteritidis i tifimurium. Magistra Lamešić navodi da je od 376 analiza na kontaminanta neispravnost pokazalo njih 5. Riječ je o uzorcima sirovog mlijeka koje je sadržavalo lijekove za liječenje mastitisa i nepoštivanje karence. Bitno je kako kaže da to mlijeko nije izašlo na tržište odnosno do konzumenata. Iz oba zavoda navode da je higijena nešto na što se mora obratiti pažnja. Posljednje trovanje ljudi koje je zabilježeno u Tuzli, novi je alarm za nadležne institucije, objekte koji služe hranu i građane koji moraju paziti gdje kupuju hranu, pogotovo meso, gotova jela i sladoled. U nastavku dnevnika. Za veću sigurnost na pružnim prijelazima u Tuzlanskom kantonu potrebna dodatna ulaganja. Organizacija školskih ekskurzija u Tuzlanskom kantonu na visokom sigurnosnom nivou, agencije pod stalnom provjerom. Brojni projekti pred Tuzlanskim komunalcem, jedan od njih je i obnavljanje opreme. Sutra, prije podne sunčano, u drugoj polovini dana povećanje oblačnosti.
Gledajući sa aspekta sigurnosti saobraćaja, pružni prelazi u Federaciji Bosne i Hercegovine, pa tako i na Tuzlanskom kantonu, spadaju u kategoriju rizičnih područja. Iz Tuzlanske direkcije Željeznica Federacije ističu da su svi prelazi koji su pod njihovom nadležnosti adekvatno obilježeni prema zakonskim propisima, te da u skladu sa finansijskim mogućnostima konstantno nastoje podići nivo sigurnosti. Međutim, kako kažu, nisu zadovoljni saradnjom sa većinom općina Tuzlanskog kantona i Brčko distriktom, jer iako je nadležnost zajednička, održavanje pružnih prelaza u najvećoj mjeri zavisi od Željeznica Federacije. Nesreće na pružnim prelazima širom naše države, nažalost, nisu rijetkost. Mahom su sa kobnim ishodom. Veliki broj nesreća dešava se zbog pružnih prelaza koji nisu adekvatno obilježeni, pa je samim tim rizik od nesreće povećan. Tuzlanska ispostava Željeznica Federacije upravlja sa tri pruge, Brčko-Banovići, Tuzla-Živinice-Zvornik i Tuzla-Doboj, što je ukupno 105 pružnih prelaza. Iz ove direkcije ističu kako su svi prelazi koji su u nadležnosti tog preduzeća adekvatno obilježeni. Ja mogu smjelo tvrditi da su svi putni prelazi koji su na putnom, koji pripadaju području infrastrukture Tuzla obezbijeđeni. Znači, tamo gdje nisu branici, da naši gledalci znali branici ili polubranici, rampe, kako naš narod kaže, svi su obezbijeđeni znakovnom signalizacijom, znači Andrejevim križevima, znak stop, trougao preglednosti. U direkciji ističu da zaštita i obilježavanje pružnih prelaza u Federaciji Bosne i Hercegovine nije isključivo u nadležnosti Željeznica Federacije, već i općina gdje su pruge izgrađene. Iako je trenutno nešto bolja nego ranije, saradnjom sa većinom općina Tuzlanskog kantona nisu zadovoljni. Po ovim zakonima i sigurnostima 50% održavanja putnih prelaza pripada na teret Željeznica Federacije BiH, a 50% kad je u pitanju općinama ili vladi distrika Brčko, tamo gdje se nalaze putni prelazi, kao što sam rekao, jer imamo. Moram vam reći, kako sam ja direktor, dok sam radio prije kao inženjer za donji stroj, gdje pripadaju te putni prelazi, imamo slabosti općina. Znači, Osnovni problem je tu što pojedine opštine uopšte ne učestvuju, neće da potpišu ugovor za održavanje. Jedan od trenutno aktuelnih projekata je u općini Lukavac. Ima mali pomaka u zadnje vrijeme, evo imamo sad sa načelnikom opštine Lukavac, tamo gdje imamo najviše VD, ako naši gledalci ne znaju VD, to su vanredni događaji tamo gdje se sudari nulaz u sam Lukavac. Potpisali smo pismo namjere za obezbeđenje branicima i polubranicima. Ako vam kažem da će ta tri putna prelaza biti cirka 700.000 maraka, od toga bi trebala opština Lukavac 350.000 maraka Željeznice Federacije, mi smo spremni i taj kad je to u pitanju, znači imamo dobru saradnju i krenuli smo, znači smo postavićom branike jer nema novca da je vrijedno jednog ruskog života. Zbog ogromne frekventnosti saobraćaja, najveći broj nesreća dešava se na putnim prelazima u Doboju i na dijelu zvorničke pruge, navode u direkciji. Sugerišu da pored nadležnih, odgovornost za održavanje pružnih prelaza snose i vozači, jer ukoliko se poštuju propisi, prelaz preko pruga nije rizičan. Ipak, neminovno je da se održavanje putnih prelaza u narednom periodu mora dodatno poboljšati. Školske ekskurzije među omiljenim su nastavnim sadržajem učenika osnovnih i srednjih škola, ali njihova organizacija ogroman je posao za menadžment škola i za razrednike. Odgovornost koja je na njima još i veća zbog brige roditelja za sigurnost djece na putu. Međutim, propisi koje su organizatori i učesnici ekskurzija dužni ispoštovati prilikom planiranja i tokom ekskurzija, garancija su da je mogućnost da se nešto nepredviđeno desi zaista minimalna. Roditelji kažu i u školama i agencijama, ali i u nadležnom kantonalnom ministarstvu ne trebaju brinuti. Odabir destinacije i agencije nisu jedino što treba napraviti kad učenike vode na ekskurziju, kaže nastavnica Mira Fafulić, koja će s krajem ove školske godine u zasluženu penziju. 10 puta je vodila na putovanja maturante. Velika je to odgovornost, kaže ona.
Prije svake ekskurzije razredne starijašine kao direktor obave razgovor sa roditeljima i roditelji su dužni da svoje razrednike, pošto je to jako velika odgovornost, upute sa u svim problemima učenika, njihove djece, kada je zdravlje njihovo u pitanju, ako piju lijekove, da mogu im dati lijekove, da nastavnici vode računa o tome jer ne smiju prepustiti djeci da sama djeca uzimaju lijekove. Zatim vode računa o tome da im bude autobus moderan, da autobus ne samo da bude moderan, nego da bude tehnički ispravan. Tehničku ispravnost vozila za ekskurzije između ostaloga zahtijevaju i propisi koje je za ovu oblast nametnulo kantonalno ministarstvo za obrazovanje i nauku. Načela za organizaciju ove vrste putovanja te izleta i logorovanja za učenike propisuju da agencija koja ih vodi na put mora biti sa iskustvom i licencirana, da ima autobuse mlađe od 10 godina, dva vozača za smjenjivanje i da djecu ne voze od 10 sati navečer do 5 sati ujutru. Propisano je da direktor škole bira vođu puta, da na svakih 10 učenika kad su odjeljenja nižeg uzrasta, nižih razreda, ide jedan nastavnik, za odjeljenja sa starijim učenicima ide na 20 učenika jedan nastavnik. Ako na putovanje ide dijete sa posebnim potrebama ili dijete sa određenim hendikepom, onda se za njega šalje poseban pratilac, odnosno on može ići uz pratnju roditelja. Ono što najviše brine roditelje, kažu agencijama, je hoće li djeca biti zdravstveno osigurana. Vlasnik turističke agencije, koja posluje skoro 30 godina, kaže da je to neupitno. Ako su na području Bosne i Hercegovine, važi im osiguranje koje već imaju. Za inostranstvo se to reguliše ugovorom sa osiguravajućim kućama. Nijedna škola sigurno sa područja TK ili BiH ne ide van zemlje BiH bez police međunarodnog putnog osiguranja, putnog zdravstvenog osiguranja. To su najčešće, pazite, grupne police osiguranja. Znači, obično su to police osiguranja koje su, jer to Zapad traži, do iznosa od 30.000 eura ili 58-59.000 maraka. Po pojedincu, ne grupno, nego po pojedincu. Ne treba biti bojazni za djecu na ekskurziji, kažu u agencijama, školi i u Ministarstvu za obrazovanje i nauku, barem ne više nego što svakodnevno brinemo za njih. Bit ekskurzije je u zabavnom i edukativnom sadržaju o kojemu se nakon putovanja podnosi izvještaj nastavničkom vijeću škole koju učenici pohađaju. Nastavničko vijeće eventualno usvaja izvještaj vođe puta i daje ocjenu o uspješnosti ekskurzije. Iskustvo iz škola je takvo da svake godine novu generaciju vode na neku od već provjerenih destinacija, što podrazumijeva dodatnu sigurnost za učenike putnike. Javno komunalno preduzeće je Komunalac Tuzla redovno aplicira na domaće i inostrane projekte, a koji su iz sfere očuvanja i zaštite životne okoline. Tako su i ovaj put dobili značajna sredstva iz IPA fonda u iznosu od oko 300.000 eura, koje će utrošiti za kupovinu nove opreme. Putem drugog projekta IPA fonda prekogranične saradnje između Bosne i Hercegovine i Srbije, javno komunalno preduzeće iz Užica i Tuzlanski komunalac dobili su sredstva u iznosu od 650.000 eura koja će biti ravnomjerno raspoređena. Mi do kraja ovog mjeseca, odnosno početka sljedećeg mjeseca, treba da finaliziramo tačno specifikacije opreme koja nam treba i taj projekat da realizujemo, da počnemo realizovati krajem godine, odnosno početkom sljedeće godine. Ova sredstva bit će utrošena na kupovinu opreme i mašina koje će pomoći u radu ovog preduzeća. Uglavnom su to kombinovana specijala vozila za prikupljanje, transport i deponovanje komunalnog otpada, to je nabavka posuda, to su prateća oprema koja ide uz ta vozila, tako da ako vam kažem da jedno vozilo između 150 i 200 hiljada maraka, mnogome će rasteretiti naše preduzeće. Nedavno su završili jedan projekat sa Federalnim fondom za okoliš. Nabavka vozila sa hladnjačom za prikupljanje tog klaoničkog otpada iz mesnica,
Također smo realizovali mašinu za prevrtanje, znači komposta, jer upravo uporedo radimo i kompostanu na našoj deponiji desetine. Imamo još određenih, znači, projekata sa švajcarskom vladom. U posljednje 4 godine javno komunalno preduzeće Komunalac Tuzla obezbijedili su skoro 2 miliona konvertibilnih maraka putem raznih projekata. U narednom periodu namjeravaju nastaviti u tom smjeru jer su primijetili da se iz godine u godinu otvaraju novi fondovi i šanse za dobijanje bespovratnih sredstava, i to mnogo lakše nego preko sistema javnih nabavki. Pratili ste Dnevnik, pogledajte i sportske aktualnosti i vremenski bilten. Hvala vam za pažnju i ugodno večer. Pređi na pretplatu BH Telekoma i ostvari pun pogodak. Uživaj u dugim razgovorima i neograničenom mobilnom internetu. BH Telekom, moja priča. Heroji su snažni ljudi sa snagom znanja, snagom volje i snagom vještine. Oni imaju veliko srce. Šta mislite, odakle oni dobijaju snagu? Doživite moć dobrog sna i uštedite odmah, dajmo vam 20% popusta na sve Dormeo madrace. Ekstra sniženo u marketima Piemonte. Omekšivač Duel Lotus 1 liter za samo 3 km. Čokolada Milka Noiset 270 grama 3,95. Jastuk 50x70 po super cijeni od 5,50. Navlaka za jastuk 50x70 po super cijeni od 2,50 konvertibilnih maraka. Piemonte, mjesto povoljnih cijena i dobre usluge. Dergonal balzam poboljšava cirkulaciju, pomaže kod reumatskih oboljenja, ukočenosti u vratu i leđima, kod upale sinusa i glavobolje. Potražite u svim apotekama. Pres konferencija na kojoj će selektor A reprezentacije Bosne i Hercegovine Robert Posinečki objaviti spisak igrača za predstojeće utakmice bit će održana sutra u Sarajevu. Naš A tim će 11. oktobra na stadionu Rize Šehir u Rizeu odigrati prijateljsku utakmicu sa Turskom, dok će 15. oktobra na Grbavici dočekati Sjevernu Irsku u okviru UEFA Lige Nacija. Očekuje se da na spisku neće biti puno promjena u odnosu na duele sa Sjevernom Irskom i Austrijom. Prosinečki je potvrdio da sigurno neće zvati Sejada Kolašinca koji se tek oporavio od povrede i koji je sinoć bio na klupi duela Arsenala i Brentforda. Naša reprezentacija u Ligi Nacija nakon dvije utakmice ima 6 osvojenih bodova. U organizaciji Karate kluba Sloboda danas je u Velikoj sali Majdana održano otvoreno prvenstvo u karateu Tuzla 2018 u povodu 2. oktobra dana oslobođenja Tuzle. Nastupilo je nešto oko 400 karatista iz 17 klubova. Ovo takmičenje mi tradicionalno organizujemo svake godine u povodu 2. oktobra, dana oslobođenja Tuzle od fašizma, i ove godine imamo odaziv spram, ajde da kažemo, u odnosu na prošlu godinu skoro isto. Danas je prisutno ovdje 17 klubova sa Tuzlanskog kantona, pošto je to takmičenje i predviđeno za ovu regiju, odnosno ovaj kanton. Učestvuje preko 350 takmičara. Kvalitet karatea svakim danom je sve veći i veći. Mi ovo organizujemo na jednom vrlo visokom nivou, odnosno mi pravimo ovdje jedan pokaznu, praktičnu pokaznu vježbu kako treba da izgleda takmičenje i kako treba da se odvija, pod kojim uslovima. Svakako mi uvijek imamo svake godine podršku vlade Tuzlanskog kantona, odnosno resornog ministarstva, kao i podršku grada Tuzle, kome se zahvaljujem ovaj put, jer bez te podrške svakako bilo teško organizovati. Međutim, većinu ovih stvari mi radimo volonterski i dajemo svoj doprinos kao i svi oni koji učestvuju u tehničkoj organizaciji.
Najboljim pojedincima i klubovima nakon završetka takmičenja bit će uručeni pehari, medalje i zahvalnice. Na platou Univerziteta u Tuzli održan je 26. Autorili Tuzla 2018 na kojem je prijavljeno više ekipa iz Bosne i Hercegovine. Takmičenje se bodovalo za prvenstvo Bosne i Hercegovine u spretnosti reli vožnje. Takmičenje je organizovao Tuzlan Tuzla i grad Tuzla. Ovo je tradicionalni drugi oktobarski reli. Uvijek to vozimo prvu nedjelju poslije, to jest prvu nedjelju u oktobru. Međutim, izbori su 7. nedjelja, onda da ne bi ušli u zimu dalje, mi smo to pomjerili 2 dana ranije. Naravno, ovo je povodom 2. oktobra, dana oslobođenja Tuzle. Zadovoljan sam i odzivom, pogotovo zbog toga i što je zadnja trka i što su već rezultati u nekim klasama riješeni. Ali došlo je dosta takmičara, pogotovo iz Jajca, tako da sam prezadovoljan i odzivom i kompletnom manifestacijom. Nismo imali nikakvih problema, ni tehničkih, ništa. Male sitnice su bile, ali to je sastavni dio ovog sporta. Jeste li zadovoljan aspom svog kluba? Naravno. Zadovoljan sam, još ne znam zbirne rezultate, jer evo tek smo završili. Nadam se da smo osvojili neki dobar plasman. U klasi 1 prvo mjesto osvojio je Almedin Omečević, Spark Tuzla. U klasi 2 prvi je bio Mihar Atiković, Tuzlan Tuzla. U klasi 3 prvi je bio Dragan Lovrenović, Autoklub Mladost Novi Travnik. U klasi 4 prvo mjesto zauzeo je Mirza Žabić, Spark Tuzla. Što se tiče klubova, prvo mjesto osvojio je Spark Tuzla sa 68 bodova, drugi je bio Tuzlan Tuzla sa 58, treće mjesto osvojio je Komotim Jajce sa 51, četvrti je bio Mladost Novi Travnik 37, a peto mjesto zauzeo je Autoklub Jajce sa 28 bodova. Što se tiče plasmana sponzora, prvo mjesto osvojio je Memišević sa 60 bodova. U plasmanu invalida prvo mjesto osvojio je Amir Bešlagić, Tuzlan Tuzla, drugi je bio Sefo Muhić, također Tuzlan Tuzla, i treće mjesto osvojio njihov također klubski kolega Zlatan Atiković. Šta sam vam ja rekao za mokre peškire? Šta sam vam ja rekao za prljave kopačke? Pa šta sam rekao za toalet papir? Pa šta sam rekao za burek? Šta sam vam ja rekao za gledanje Premier lige bez mene? Budi i ti izbornik svojih usluga. Iskoristi super akciju Moja TV i ostvari brojne uštede i pogodnosti. Moj izbor je Moja TV. BH Telekom, moja priča. Bergonal balzam poboljšava cirkulaciju, pomaže kod reumatskih oboljenja, ukočenosti u vratu i leđima, kod upale sinusa i glavobolje. Potražite u svim apotekama. U Belem i Onyx marketima potražite sok Fruits 1,5 litar 1,70, kečap Lage 800 plus 200 grama gratis Bonito 2 km, vafel kuglice 125 grama 1,70, deterđen za veš 4,5 kg Persil 10,95 konvertibilnih maraka. Belem i Onyx, mjesto gdje je kupac kralj. Preko 100.000 artikala čeka vas u hipermarketu shopping centra Etna u Gračanici. Svakodnevne akcije i top ponude za uštede kućnog budžeta. Kompletna ponuda slatkih i slanih peciva, kolača i torti iz domaće proizvodnje Edoslad. Široka lepeza alkoholnog i bezalkoholnog pića, uvijek svježe meso te bogat asortiman voća i povrća. U hipermarketu Etna potražite i posuđe, kućni tekstil i igračke. Dobro nam došli, vaša Etna. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas u Bosni i Hercegovini pretežno sunčano vrijeme. Sutra u našoj zemlji pretežno sunčano. U jutarnjim satima po kotlinama Bosne moguća je magla, poslije podne oblačenje u krajini, do kraja dana ili u večernjim satima i u ostatku naše zemlje. Jutarnje temperature od 6 do 12, na jugu zemlje od 11 do 16, najviše dnevne od 18 do 22 stepena Celzijusa. Thank you.
Grgaprom je sreća za svaki dom. Kuhinje, spavaće sobe, komode, garniture za sjedenje, cipelari i još mnogo toga. Veliki izbor, odličan kvalitet i izuzetno povoljne cijene. Namještaje Grgaprom. I pored relativno povoljne biometeorološke situacije, moguće su uobičajene tegobe posebno kod asmatičara i srčanih bolesnika, meteoropatske reakcije u formi nervoze i bolova u kostima. Neophodna je dodatna opreznost u saobraćaju. Ako želite u potpunosti priznate diplome kako u Bosni i Hercegovini, tako u svim zemljama Europske unije i Amerike, neka vaš izbor bude Pravni fakultet i Fakultet za menadžment i poslovnu ekonomiju Univerziteta Travnik, koji od 2017. i 2018. godine organizuje dislociranu nastavu u Tuzlanskom kantonu. Mogućnost plaćanja troškova studiranja na rate. Pojačan je intenzitet saobraćaja na putevima u Bosni i Hercegovini. Zbog radova u Hrvatskoj obustavljene saobraćaj na graničnom prijelazu Bosanski Novi Dvor. Na ostalim graničnim prijelazima zadržavanja nisu duža od 30 minuta. Svim učesnicima u saobraćaju savjetujemo da budu oprezni i da poštuju saobraćajne propise.